U masovnoj grobnici u Rudnici su ekshumirani i identifikovani posmrtni ostaci 52 osobe. DNK analizom utvrđeno je da se radi o telima kosovskih Albanaca ubijenih tokom sukoba na Kosovu 1999. godine. Posle pronalaska leševa u masovnoj grobnici Rudnica, koja se nalazi u blizini Raške, pokrenut je predistražni postupak protiv NN lica kako bi se rasvetlile sve okolnosti pod kojima su ta lica stradala. Izvršena je ekshumacija i identifikacija tela kojom prilikom je utvrđeno da se radi o civilima albanske nacionalnosti i da su najverovatnije stradala u atru sela Rezale i sela Ćirez. U saradnji sa pripadnicima Euleksa, tužilaštvo za ratne zločine je do sada saslušalo preko 100 svedoka koji su definisali događaj u kojima su ova lica stradala. Istraga bi mogla da rasvetli učešće 37. motorizovane brigade Vojske Jugoslavije i njenog komandanta, sadašnjeg načelnika generalštaba Ljubiše Dikovića. Protiv njega Fond za humanitarno pravo je podneo krivičnu prijavu, a iz tužilaštva su dobili odgovor da se njihovi navodi proveravaju. Tužilaštva su nam odgovorili da oni rade i postupaju po krivičnoj prijavi koju smo podneli u maju ove godine, da proveravaju navode o osnovama sumnje protiv Ljubiše Dikovića, Dejana Ranđelovića i još nekoliko NN lica iz vojske i policije za zločin u Rezali. Zločin u Rezali je zločin u kojem je ubijeno 41 albanski civil, od kojih je 27 pronađeno u masovnoj grobnici u Rudnici. Fond za humanitarno pravo je već dva puta optužio Dikovića za ratne zločine. Prvi put u svom dosijeu Ljubiša Diković iz 2012. godine, a drugi put početkom ove godine u dosijeu Rudnica. Pred prvim osnovnim sudom u toku je postupak koji je pokrenuo Diković protiv Nataše Kandić zbog povrede časti.